Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Pljevaljsku hroniku za ponedeljak 18. mart, a ovo su vijesti dana. Održana nacionalna konferencija sa temom preduzetništva i razvoja start-up preduzeća u prekograničnoj oblasti Srbija-Crna Gora. Opština Pljevlja raspisala tender za izgradnju ulice iza Milat Bašte. Odbor za međuopštinsku i međunarodnu saradnju podržao je predlog odluke o inicijativi za bratimljenje i uspostavljanje trajne saradnje Pljevalja sa gradom Užice. Održana 15. sjednica odbora za izbor i imenovanje. Episkop Mileševski Atanasije uputio poruku povodom velikog posta. U narednih nekoliko nedjelja bit će poznat izvođač radova na putnom pravcu Vrulja-Mijakovići. Od danas do 10. aprila otvorena javna rasprava u nacrtu prostorno-urbanističkog plana opštine Pljevlja i izvještaju o strateškoj procjeni uticaja na životnu sredinu. Poetsko-muzički program učenika gimnazije u Centru za kulturu. U vikendu za nama obaveze imali košarkaši, odbojkašice i šahisti. Vrijeme s jutra, tokom jutra ili prije podneva povremeno kiša u višim planinskim predjelima na sjeveru i susnježica i snijeg. Jedan od opštih ciljeva projekta Youth Startup koji sprovode opština Pljevlja i Sjenica jeste doprinos u povećanju zapošljivosti i podstakne stvaranje radnih mjesta za mlade u prekograničnom području. Tim povodom održana je nacionalna konferencija sa temom preduzetništva i razvoja startup preduzeća u prekograničnoj oblasti Srbija-Crna Gora. Opština Pljevlja sprovodi projekat Youth Startup u okviru koje je održana nacionalna konferencija sa temom preduzetništva i razvoj startup preduzeća u prekograničnoj oblasti Srbija i Crna Gora. Na konferenciji su govorili dr. Dario Vraneš, predsjednik opštine Pljevlja, zatim Mirsad Azemović, generalni direktor direktorata za pristup tržištu rada iz Ministarstva rada i socijalnog staranja, magistar Danko Šarančić, sekretar sekretarijata za privredu opštine Pljevlja, magistar Ljeljana Đondović, menadžerka opštine Pljevlja, kao i Edis Muminović iz opštine Sjenica. Opština mora da ulaže u ovu oblast, naročito u mlade, jer na taj način jača ekonomske i kulturne vrijednosti zajednice, doprinosi privrednom razvoju grada, stvara tržišnu konkurenciju, ostvaruje prihode, što pruža sigurnost mladima. Mi danas imamo situaciju da uvozimo radnu snagu iz regiona, otprilike oko 39.000 za 2023. dozvola smo izdali za radnike iz regiona, a da taj broj otprilike je jednak broju lica na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Znači, kad bi uspjeli da angažujemo naše domaće resurse koji trenutno ne rade, mi ne bi imali uopšte nezaposlenost u Crnoj Gori. Mi ovdje u Pljevljima imali smo, rekao bih, taj dar od Boga, a neki smatraju i drugačije, da smo ovdje veoma bogati prirodnim resursima. A onda, kako to slijedi uzročno-posljedično, imamo i velike i jake privredne sisteme sa značajnim kapitalom koji posluju u našoj opštini. A to opet povlači sa sobom uzročno-posljedičnim vezama visoke, stabilne zarade i, rekao bih, sigurnost koja iz toga slijedi. Zašto ovo kažem? Prosto iz razloga što onda takvi sistemi, takva privredna društva nekako postaju i jedini cilj za mlade u našoj opštini. Zaposliti se u rudniku, termoelektrani, gradiru, Cedisu i slično i riješiti sve svoje životne probleme. Dakle, nešto poput svojevrsne biznis barijere na psihološkom nivou, ako se tako može reći. Čast izuzecima, naravno, imamo jako lijepih i pozitivnih primjera i uspješnih biznisa u našoj opštini. Ja bih istakla dvije vrijednosti ovog projekta. A to su tema i ideje samog projekta koje se tiču podsticanja, pomoći i podrške mladim ljudima koje svoje biznis ideje mogu kroz ovaj projekat realizovati, kroz obuke, treninge koje će im biti omogućene od strane stručnih lica i eksperata. I time im omogućiti da započnu neki svoj samostalni posao.
Projektom nisu definisane oblasti privrede, nego se daje jedna široka mogućnost učešća mladim ljudima da sa svojim idejama iz raznih oblasti mogu učestovati na ovom projektu. Druga vrijednost ovog projekta jeste prekogranična i međuopštinska saradnja koja će se kroz ovaj projekat podstaći, a naravno stvorit će se i mogućnost da sve opštine koje su uključene u ovaj projekat i u nekim drugim projektima u buduće nađu prostora za saradnju. Svakako su tu glavni problem migracije, nedovoljno razvijena infrastruktura, nedovoljno podrška mladima, tako da trebamo ove probleme rešavati zajedno. I upravo se radujem projektima, zato što su oni odlične prilike i za međusobnu razmjenu ideja, ali i za zajedničko rešavanje problema koji su ispred nas. Projekat Youth Startup u okviru trećeg poziva IPA 2 programa prekogranične saradnje Srbija i Crna Gora prezentovali su Nataša Marković, projekt menadžer projekta Youth Startup opština Prijevlja, kao i Sandra Rakočević, izvršna direktorica ADP ZID, projekt partner. U okviru nacionalne konferencije sa temom preduzetništva i razvoja start-up preduzeća u prekograničnoj oblasti Srbija-Crna Gora prezentovane su i uspješne preduzetničke ideje sa teritorije opština Pljevlja i Sjenica. Tom prilikom svoje uspješno realizovane poslovne ideje predstavili su Mirko Kotlaja, predsjednik Udruženja privrednika Pljevlja, Faruk Tursumović, poljoprivredno gazdinstvo Tursumović Pljevlja, Milojka Kušljević, predsjednica Udruženja proizvođača Pljeveljski sir, Adisa Malagić, profesorica iz gimnazije Tanasija Pejatović, kao i Sabahudin Abdagić, udruženje Eco Infinity, opština Sjenica. Emisiju Aktuelno, posvećenu nacionalnoj konferenciji sa temom preduzetništva i razvoj start-up preduzeća u prekograničnoj oblasti Srbija i Crna Gora, možete pogledati u utorak 19. marta od 20 sati. Opština Pljevlja raspisala je tender za izgradnju nove ulice, čija je projektovana trasa u nastavku Njegoševe ulice do Doma za stare. Vrijednost izgradnje ove saobraćajnice u okviru Dupa Ada sa kompletnom infrastrukturom iznosi 290.000 eura bez PDV-a. Sredstva za izgradnju obezbjeđena su budžetom opštine Pljevlja za 2024. godinu. Izgradnja ove saobraćajnice prepoznata je kao prioritet zbog stvaranja uskog grla u saobraćaju u tom dijelu grada. Veoma je bitna zbog bezbjednosti saobraćaja u cijelom dijelu grada, naročito zbog rješavanja problema prilikom prilaska autobusa, gradskom stadionu i manastiru Sveta Trojica. Planirano je da ulica bude dvosmjerna sa parkingom i kompletnom infrastrukturom, što će dovesti do rasterećenja saobraćaja i uticaće na cjelokupni izgled grada, naveo je predsjednik opštine Pljevlja dr. Dario Vraneš. Projekat za izgradnju saobraćajnice završen je u januaru ove godine, a projektovanje je odradila projektantska kuća Geoprojekt Perišić DOO iz Podgorice. Tender je otvoren do 3. aprila 2024. godine. Rok za izvođenje radova je 150 dana od dana uvođenja izvođača u posao. Također se navodi da je tender za rekonstrukciju Omladinske ulice u toku. Za rekonstrukciju ulice Velimira Jakića izabran izvođač Intermost DOO koji do kraja mjeseca kreće sa radovima, a u skorijem vremenu očekuje se i raspisivanje tendera za rekonstrukciju Trga Patrijarha Varnave, saopšteno iz kabineta predsjednika opštine Pljevlja. Na prvoj sjednici Odbora za opštinsku i međunarodnu saradnju podržao je i predlog odluke o inicijativi za bratimljenje i uspostavljanje trajne saradnje sa gradom Užice iz Republike Srbije. Predlog ove odluke biće pred odbornicima lokalnog parlamenta koji će dati svoj konačan stav. Predsjednik opštine Pljevlja dr. Dario Vraneš uputio je Odboru za međuopštinsku i međunarodnu saradnju inicijativu za bratimljenje i uspostavljanje trajne saradnje sa gradom Užice kao nadležnom radnom tijelu koje podnosi prijedlog Skupštini za uspostavljanje, održavanje i dalje razvijanje veza opštine Pljevlja sa drugim opštinama i gradovima u zemlji i inostranstvu. Inicijativu za bratimljenje i uspostavljanje trajne saradnje između Pljevalja i Užica predsjednik Vraneš je uputio prema gradonačelnici grada Užice, gospođi Jeleni Raković. Predsjednik Dario Vraneš ovu inicijativu obrazlaže pripadnošću jednom geografskom i privrednom regionu bez obzira na državne granice. Sjever Crne Gore i Zlatiborski region vijekovima dijele sličnu sudbinu. Došlo je vrijeme da bratimljenjem i trajnom saradnjom zajedničkim snagama unaprijede ovaj region u oblastima ekonomije, nauke, kulturno-umjetničkog i historijskog nasljeđa, obrazovanja, sporta, turizma, ekologije, privrede, kao i programom za olakšavanjem obostranih posjeta privrednika, investitora, sportista, turista i mladih.
Na prvoj sjednici Odbor za međuopštinsku i međunarodnu saradnju podržao je predlog odluke o inicijativi za bratimljenje i uspostavljanje trajne saradnje sa gradom Užice i uputit će Skupštini opštine na razmatranje i usvajanje. Ukoliko odbornici Skupštine prihvate inicijativu i ovlaste predsjednika opštine, bit će potpisan sporazum o saradnji između Užica i Pljevalja sa gradonačelnicom grada Užice. Na sjednici Odbora za međuopštinsku i međunarodnu saradnju, čiji predsjednik je Rajko Kovačević, za zamjenika je imenovan Radoman Andesilić. Na 15. sjednici Odbora za izbor i imenovanja razmatrani su predlozi odluka o davanju saglasnosti na odluku Odbora direktora o imenovanju izvršnih direktora deo komunalne usluge, deo grijanje i deo centar za sport i rekreaciju. Utvrđen je predlog odluke o razrješenju i imenovanju člana Odbora za statut i propise i ponovo raspisan konkurs za sekretara Skupštine opštine Pljevlja. Prema riječima Božidara Jelovca, predsjednika Odbora za izbor i imenovanja, odbor je na 15. sjednici dao saglasnost i predložio Skupštini da se za izvršnog direktora DOO komunalne usluge izabere Radivoje Bujišić, ekonomista računovodstva privrednih organizacija na period od 4 godine. Također je data saglasnost da se za izvršnog direktora DOO grijanje izabere Vlade Tošić, inženjer mašinstva. Dnevni red je proširen sa predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku odbora direktora o imenovanju izvršnog direktora DOO Centar za sport i rekreaciju. Jelovac je kazao da je data saglasnost da se Borjan Đogac izabere za izvršnog direktora Centra za sport i rekreaciju. Umjesto dosadašnjeg člana Odbora za statut i propise iz Demokratske partije socijalista Dragiše Sokića, koji je podnio ostavku, Odbor za izbor i imenovanje na predlog DPS-a imenovao je Aminu Brahić. Predsjednik Odbora za izbor i imenovanja Božidar Jelovac kazao je da je odbor donio odluku da se ponovo raspiše javni konkurs za sekretara Skupštine opštine Pljevlja. Na prethodni konkurs, koji je bio raspisan krajem prošle godine, bila su prijavljena dva kandidata. Jedan kandidat je povukao kandidaturu, a drugi nije ispunjavao uslove konkursa, tako da je zbog toga konkurs ponovo raspisan, naglasio je Jelovac. Do izbora novog sekretara vršilac dužnosti bit će Emina Brković, dosadašnja sekretarka Skupštine. Pravoslavni vjernici obilježavaju početak Vaskršnjeg posta. Ovaj post naziva se Veliki i Velikdanski, zbog posebne važnosti, ali i dužine i trajanja, kao i časni zato što obuhvata vrijeme stradanja Isusa Hrista. Uz uzdržavanje od jake i mrsne hrane, još važnije za post je uzdržavanje od gnjeva, loših misli i dijela. Vaskršnji post uvijek počinje u ponedjeljak, koji se naziva čisti, kao i prva sedmica posta. Običaj je da se tokom prve čiste nedjelje sprema cijela kuća. Vrijeme je da je danas dobro započeti velike poslove, jer će biti uspješni. Vaskršnji post traje 48 dana i završava se praznikom Vaskrsenja. Vjernici koji poste cio post trebalo bi da poste na vodi osim subotom i nedjeljom, kada se dozvoljava post na ulju i konzumiranje vina. Također, na praznike blagovijesti i cvijeti može da se jede riba. Njegovo preosveštenstvo, episkop Mileševski, gospodin Atanasije, uputio je iz manastira Mileševe poruku vjernom narodu na početku Velikog posta. Najaktivnije učešće pravoslavnim hrišćanima pojavljuje se kroz pošćenje, ali pošćenje na pravi hrišćanski crkveni način. Hrišćani su kroz post najaktivniji učesnici svjetskih događaja. Mi pravoslavni hrišćani želimo da budemo sve vrijeme aktivni učesnici života, da aktivno učestvujemo u životu sveta. To činimo kao hrišćani. Mi smo Hristovi. I upravo ovo vrijeme velikog, dugog, časnog, vaskršnjeg, što govori o plodu posta, mi obnavljamo sebe kao hrišćani. Svoj status obnavljamo pred Bogom, utvrđujemo svoj status pred Bogom da bismo bili sposobni aktivno
stvaralački učestvovati u životu sveta. Za vreme ovog dugog vaskršnjeg posta mi sebe zamišljamo i nastavimo na duhovni način i stilom našeg života idemo takođe sa Hristom korak u korak sa Hristom. Da se potpuno učinimo njegovim učenicima i njegovim vojnicima, vojnicima ljubavi Hristove. Pozivam da primijetimo svi da dok grmi razorno oruđe u svetu, mi Hristovi učenici propovedamo ljubav, ali zbog toga što ćemo imati, ako Bog da, priliku da se ponovo sretnemo i na sam praznik Vaskrsa, ja ću ovdje završiti priču želeći vam svima da se prihvatimo posta i njegovih obilježja, ljubavi, negovanja svake vrline, suzdržavanja od svega što nas razbija i rastače. Srećno ka Vaskrsu! Zbog nezavršene izgradnje puta Vrulja Mijaković, uprava za saobraćaj, raskinula ugovor sa izvođačem radova i pokrenula postupak aktiviranja garancije. Ostala su neizgrađena dva mosta dužine 156 i 126 metara. Također na jednoj dionici puta ostala je izrada preostale kolovozne konstrukcije i saobraćajne opreme i signalizacije. Uprava za saobraćaj pokrenula je proceduru za raspisivanje javnog poziva za odabir novog izvođača. U dnevniku televizije Crne Gore ministar saobraćaja Filip Radulović kaže da će u narednih nekoliko nedjelja biti poznat izvođač radova. Mijakovići, bili smo jako nezadovoljni tempom radove na taj put i zbog toga smo i raskinuli ugovor sa tim izvođačem i smatram da je to jedna dobra poruka svim izvođačima u Crnoj Gori. Ako se radi u rokovima i ako se ispoštuje rok i ugovor sa državom, onda nema problema. Ako neće, ako se probija rokove, onda biće posledica. Imaćemo izvođaču narednih nekoliko nedelja sa tog tendera. Od 18. marta do 10. aprila trajeće javna rasprava o nacrtu prostorno-urbanističkog plana opštine Pljevlja i izvještaju o strateškoj procjeni uticaja na životnu sredinu. Organizator javne rasprave je Ministarstvo prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine. Predlozi, sugestije i komentari mogu se dostavljati Ministarstvu prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine putem pošte ili predajom na arhivi Ministarstva i to radnim danima u terminu od 8 do 13 sati, zaključno sa 10. aprilom, ili putem maila. Htjela bih da obavijestim građane da je javna rasprava o nacrtu ovog dokumenta, a radi se o izmjenama i dopunama prostornog urbanističkog plana za opštinu Pljevlja sa izveštajem o strateškoj procjeni uticaja na životnu sredinu da će se održati u periodu od 18.3., znači od danas, do 10. aprila 2024. godine i da će centralna javna rasprava biti 27. marta u sali Skupštine. Ministarstvo urbanizma i prostornog planiranja državne imovine je na svom sajtu objavilo program održavanja javne rasprave i kompletan dokument koji možete preuzeti sa njihovog sajta. Ja pozivam sve građane i sve zainteresovane da uzmu učešće u javnoj raspravi i da možda svojim nekim primjedbama i sugestijama daju doprinos da taj dokument bude što kvalitetniji i da daju svoj doprinos u projekcijama razvoja opštine Pljevlja, ono što je u stvari suština ovog planskog dokumenta. Ministarstvo će u saradnji sa opštinom Pljevlja 27. marta u sali Skupštine opštine organizovati javnu prezentaciju nacrta izmjena i dopuna prostorno-urbanističkog plana opštine Pljevlja u periodu od 11 do 14 sati gdje će svi zainteresovani predstavnici institucija i građani moći da učestvuju. Poetsko-muzičkim programom, takmičenjem u govorenju stihova na ruskom jeziku, učenici gimnazije Tanasije Pejatović
Ujedno su obilježili i Maslenicu, tradicionalni ruski praznik u susret proljeću. Recitovali su se stihovi Jesenjina, Majakovskog, Puškina, Cvetajeve. Najnadahnutiji recitator bio je Sergej Laušević koji je osvojio prvo mjesto. Govorio je stihove Majakovskog. On mi jednostavno, kao što profesorica rekla, ja ću složiti najbolje leži što se mene lično tiče. On je bio malo buntovnik, malo više govornik. To meni nekako i najviše me dirne, a i najbolje mi stoji. Meni lično ruska poezija je jedna od najljepših, ako ne i najljepša što se tiče svjetske. Zauzima jako bitan stav zato što je Rusija jedna nacija koja je duboka, koja je bogata. Drugo mjesto osvojio je Mihajlo Knežević. Volim rusku poeziju jer jednostavno učim ruski od 6. razreda i onda sraste srcu. A što se tiče recitovanja, time se bavim praktično od vrtića, tako da je postao sastavni dio mene, odnosno neke vrste stvaralaštva kojom se bavim. Omiljeni pjesnik? Opet Jesenjin. Zašto da ne? Zato i recitujem njegove pesme i super je ispalo da me baš njegova pjesma zapala. I to baš ona koja mi se najviše sviđala kako zvuči na ruskom jeziku. Treće mjesto pripalo je Tijani Jelovac. Svoj doprinos u muzičkom dijelu programa dali su profesori magistar harmonike Nemanja Potparić i učenica gimnazije Ana Sokić za klavirom. Ja sam se zaista potrudila da kažem upotpunim sve nastupe svih recitatora i par kompozicija koje sam ja sama pjevala i svirala. Nadam se da sam uspjela u tome da upotpunim njihov rad i trud i da to sve izgleda mnogo ljepše. Organizatorka programa, profesorica Nataša Smiljanić, zadovoljna je kako je događaj protekao. I mislim da je i publika prezadovoljna. Evo, ne znam sad i vas da pitam da li ste vi zadovoljni. Ja kao organizatorka ovog programa već nekih sigurno 10-15 godina obilježavam ovaj praznik, ali od prošle godine sam uvela malo, eto, kao tu tradiciju da djeca malo govore stihove na ruskom jeziku, da se uče u stvari tom lijepom govorenju i ispravnom, naravno, na stranom jeziku, pa ćemo nastaviti. Znači, prošle godine su učestvovali samo maturanti gimnazije, ove godine smo uključili i ostale razrede, a mislim da ćemo od idućih godina možda malo proširiti i možda da bude neko opštinsko takmičenje. Uglavnom, prezadovoljna sam i kao profesorica i kao mentorka i organizator, prezadovoljna. Posebne zahvalnice za uspješnu realizaciju programa organizatori su uručili javnoj ustanovi Centar za kulturu, Sekretarijatu za kulturu, socijalna i druga pitanja, Nemanji Potpariću i Ani Sokić. Nakon takmičarskog dijela uz pjesmu i raznovrsne delicije obilježen je tradicionalni ruski praznik Maslenica. Iz pčelarskog udruženja Matica Pljevlja obavještavaju pčelare da je prema ovogodišnjem agrobudžetu opštine Pljevlja za unapređenje pčelarstva opredjeljeno rekordnih 50.000 eura. Za pčelarska gazdinstva registrovana u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede obezbeđuje se direktna podrška u iznosu do 5 eura po svakom pčelinjem društvu. Pravo na podršku ostvaruju sva gazdinstva koja imaju najmanje 20 pčelinjih društava. Pčelare koji su registrovani prethodnih godina u Upravi za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove moraju ažurirati podatke ukupan broj košnica da bi koristili mjeru direktna podrška po košnici. Prilikom podnošenja zahtjeva bit će prihvaćeno samo rješenje iz Uprave za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove koja su izdata u 2024. godini. Korisnici podrške moraju biti i članovi udruženja pčelara. U okviru podrške pčelarstva ove godine, pored direktne podrške pčelarima po košnici, bit će realizovan i program podrška mladim pčelarima, početnicima, podrška nabavke pčelarske opreme i pribora, podrška uzgajivačima matica i pčelarima u organskoj proizvodnji, kao i podrška udruženjima pčelara. Iz pčelarskog udruženja Matica obavještavaju pčelare da će u narednom periodu biti raspisan javni poziv o podršci pčelarstvu, koji propisuje potrebnu dokumentaciju koju će pčelari dostavljati službi za poljoprivredu opštine Pljevlja. Košarkaški klubovi iz našeg grada upisali pobjedu i poraz
prethodnog vikenda. Odbojkašica Rudar izgubila od Luke Bar, dok je 19 članova šahovskog kluba osnovnih i srednjih škola Pljevlja izborilo plasman na 29. prvenstvo Crne Gore za mlade. Slijede detalji. Košarkaše Pljevalja upisali su još jedan 14. poraz u crnogorskom šampionatu. Igrači Bjelopoljskog jedinstva odigrali su značajno bolje u prvom poluvremenu, napravili dvocifrenu razliku i tako trasirali put ka trijumfu. Konačan rezultat 106-78. Jedinstvo imalo gotovo 70% pogođenih šuteva za 2 poena i 33% za 3 poena, procenti koje Pljevaljci nisu mogli da isprate. Pet igrača domaće ekipe imali su dvocifren poenterski učinak, najviše Majstorović 24. Za Pljevalja poenterski istakli su se Veskovica 19 i Amerikanci McNeil i Bradley sa 17, odnosno 22 poena. Jedinstvo sada ima 5 pobjeda i 11 poraza, dok su Pljevaljci na svega 2 triumfa i 14 poraza. Drugi košarkaški klub iz našeg grada, Rudar, imao je uspješan nastup u sportskom centru Ada. Oni su rezultatom 74-65 savladali Lone Star i upisali četvrtu pobjedu u sezoni. Zanimljivo da je prva petorka Rudara postigla sve poene za svoj tim, a istakao se Đakovica čak 39. Prethodnog vikenda svoju utakmicu odigrale su i odbojkašice Rudara, koje su poražene od Luke Bar maksimalnim rezultatom 3:0 po setovima, 2 puta po 25-18 i 25-13. I ekipa Mediterana poražena je u ovom kolu, pa će tako posljednje kolo koje je na rasporedu narednog vikenda odlučiti ko će u niži rang takmičenja, Rudar ili Mediteran. Pljevljanke u posljednjem kolu imaju značajno teži zadatak od Budvanki. Rudar će gostovati u Baru četvoroplasiranoj ekipi Galeba, dok će Mediteran igrati protiv osmoplasirane Akademije. Rudar i Mediteran imaju isti broj bodova i očekuje nas prava drama u posljednjem kolu regularnog dijela sezone. U organizaciji Šahovskog saveza Crne Gore u Nikšiću je održan kvalifikacioni turnir Sjeverne regije za 29. prvenstvo Crne Gore za mlade u šahu. Turnir je održan u 6 kategorija od 8 do 18 godina za djevojčice i dječake, a učestvovalo je preko 100 takmičara iz gradova sa sjevera Crne Gore, među kojima i 19 članova šahovskog kluba osnovnih i srednjih škola Pljevalja, a koji su ostvarili odlične rezultate. Oni su osvojili ukupno 8 medalja, 2 zlatne, 4 srebrne i 2 bronzane. Zlatne medalje osvojili su Nikola Ćorsović i Andrija Potpara, srebro je pripalo Tamari Ostojić, Nedi Šljivić, Petru Joviću i Đorđu Bojoviću, dok su se bronzanim odličijem okitili Vasilije Maliđan i Uroš Vraneš. Svih 19 članova Pljevaljskog kluba plasiralo se na finalni turnir, koji će se održati od 15. do 20. juna na Cetinju. Vrijeme s jutra. Tokom jutra ili prije podneva povremeno kiša u višim planinskim predjelima. Na sjeveru su snježice i snijeg, zatim postepeno razvedravanje, prvo na zapadu zemlje. Vjetar sjevernih smjerova mjestimično umjeren do jak, tokom noći na udare i veoma jak. Jutarnja temperatura od 1 do 11, najviša dnevna od 4 do 18 stepeni. Za kraj još jednom podsjećamo na vijesti dana. Održana je nacionalna konferencija sa temom preduzetništva i razvoja start-up preduzeća u prekograničnoj oblasti Srbija-Crna Gora. Opština Pljevlja raspisala tender za izgradnju ulice iza Milet Bašte. Odbor za međuopštinsku i međunarodnu saradnju podržao je predlog odluke o inicijativi za bratimljenje i uspostavljanje trajne saradnje Pljevalja sa gradom Užice. Održana 15. sjednica Odbora za izbor i imenovanje. Episkop Mileševski Atanasije uputio poruku povodom velikog posta. U narednih nekoliko nedjelja bit će poznat izvođač radova na putnom pravcu Vrulja-Mijakovići. Od danas do 10. aprila otvorena javna rasprava u nacrtu prostorno-urbanističkog plana opštine Pljevlja i izvještaju o strateškoj procjeni uticaja na životnu sredinu. Poetsko-muzički program učenika gimnazije u Centru za kulturu. U vikendu za nama obaveze imali košarkaši, odbojkašice i šahisti. Vrijeme s jutra, tokom jutra ili prije podneva povremeno kiša u višim planinskim predjelima na sjeveru i susnježica i snijeg. Hvala na pažnji i prijatno večer.